أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في جمعنا هذا، اللهم بارك لنا في عملنا هذا، اللهم احفظنا من كل بلاء، آمين يا رب العالمين. Poštovana braćo, cijenjeni takmičari, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evo organizaciji Medžlisa islamske zajednice Novi Pazar nastavljamo sa takmičenjem u fudbalu između naših džematlija, odnosno predstavnika džemata naših džamija. Nekoliko godina unazad ovdje u Novom Pazaru organiziramo sportska takmičenja, odnosno takmičenje u fudbalu između naših džemata, i to je prije nekoliko godina pokrenuto u mjesecu Muharremu. Taj turnir, fudbalski turnir, je nazvan hidžretski turnir u fudbalu. I evo, u povodu rođenja Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mjesecu Rebiul Evvelu ove godine, hidžretski turnir gdje će se natjecati i takmičiti naši časni i čestiti momci. Želim da istaknem da predstavnici naših džemata
koji i ovdje učestvuju su naš ponos, jer i na ovaj način šalju poruku mira, šalju poruku misije, pozivanja na dobro, a odvraćanje od zlo. Ovim činom Medžlis islamske zajednice u Novom Pazaru i na ovaj način pokazuje svoju superiornost u odnosu na sve druge i kada je u pitanju ova vrsta natjecanja, odnosno takmičenja. Volio bi, a i to je moja dova stvoritelju Allahu Dželešanuhu, da ova naredna tri dana ovo bude bratsko druženje i da bratski se ophodite jedni prema drugima. Svakako da ne bi imalo nikakvo smisla ako ne bi postojao takmičarski duh. Jer da nema takmičarskog duha, onda ne bi imalo potrebe niti da se takmičimo, niti da pobjeđujemo. Da, svi oni koji su se prijavili, oni su pokazali vrlo visoku svijest i oni su u samom startu svi pobjednici. Ali bih vas zamolio da bratski odnos, kakav je i odnos u safu, u džematu i džamiji, takav bude i prilikom igranja fudbalskih utakmica i prilikom onoga što će se dešavati danas, sutra, ako Bog da i preko sutra. Bitno je pobijediti, ali nije najbitnije. Najbitnije je da postoji fair play među vama, onako kako nas prelijepi islam uči. Mi smo braća i ovdje nismo da se borimo za život ili smrt, već da pokažemo dostojanstvo onoga što smo trenirali, odnosno onoga što smo učili u našim džematima, mektebima i u našem safu. Bratski odnos jednih prema drugima, kada pogreši jedan prema drugome i ezijeti nekoga drugoga, da mu pruži ruku izvinjenja i da zatraži halaluk. Naravno, kao što u džematu i džamiji mora da postoji onaj ko komanduje, odnosno onaj ko predvodi džemat, a to jeste imam u mihrabu, i na njegovu komandu mi se povinujemo i tako biva valja namaz. Tako i ovdje Hadžija Junus će voditi u smislu suđenja ovih događaja i od vas očekujem i tražim da bespogovorno prihvatite odluke sudaca, sudije, kako bismo dostojanstveno i ovu vrstu ibadeta priveli ka kraju. Čestitam prvenstveno vama učesnicima, džematlijama, vašim imamima, čestitam glavnom imamu i predsjedniku Medžlisa, neka je Mubarek Olsun ovo lijepo nadmetanje i takmičenje Allah vas sačuvao, nagradio i ukabulio. Proglašavam otvorenim, odnosno može da se započne sa igranjem fudbalskih utakmica. Mubarek Olsun. Dragi Taha Mustafa, kad polaziš ti nama, stojimo na nogama, tazim ja Resulallah, sallallahu ala Taha, خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها Kogod islam uzdigne, svako dobro postigne,
on je lijek za silne rane, ja Resulallah, sallallahu ala Taha, khairil khalqi wa ahlaha, sallallahu ala Taha, khairil khalqi wa ahlaha, sallallahu ala Taha, khairil khalqi wa ahlaha. Zaista mi je pripala čast i zadovoljstvo da mogu ispred Medžlisa Islamske zajednice Novi Pazar da vas poselamim, da vam poželim ako Bog da mnogo uspjeha i ako Bog da dobrog takmičenja, a i naravno neka nam ako Bog da i najbolji pobjedi. Iskoristio bih priliku da se zahvalim također i predsjedniku Mešihata Islamske zajednice, doktoru mufti Mevlut Efendiju Dudiću, koji nas je itekako podržao i ne bi ovo bilo ovako da nije bilo njegove podrške, podrške Mešihata, također i Međlisa. Molim Allaha Đelešanu da svima vama lakša. Vidite, mi smo započeli sa Kur'anom i naravno u takvom duhu to neka i ostane, da nam Allah svima ukabuli i ovo je jedno od dobrih dijela koje imamo u ovom Mubarek mjesec. Mubarek ovu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Huvallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Dakle, još jednom, dok čekamo početak utakmice, možda su neki sad došli trenutno, prva utakmica ovogodišnjeg hidžetskog turnira je utakmica u grupi A između ekipa Hadži Mehove džamije i Potok džamije.
ne beležimo strelce golova u takmičenju po grupama, tek u finalnim delovima u nedelju. Kraj prvog poluvremena, prve ovogodišnje utakmice na hidžetskom turniru između ekipa Hadžimehove džamije i Potok džamije, rezultat 1-0 za Hadžimehovu džamiju. Minut odmora pa nastavljamo dalje.
2-0 za ekipu. Za ekipu Hadži Mehove džamije. Nek se polako pripremaju ekipe Islamskog centra Gazilar i Ferhadije džamije. Zamolit ću nekoga gore, na gornji deo terena, ta bankina nije dobro zatvorena, da je neko zatvori, da se ne bi neko povrijedio.
Kraj prve utakmice između ekipa Hadži Mehove džamije i Potok džamije, rezultat 3:0.